Sura 62. Al-đumu'a. Petak. Medina. 11 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ono što je na nebesima i ono što je na zemlji, hvali Allaha, vladara, svetoga, silnoga, mudroga. On je neukima poslao poslanika, jednog između njih, da im ajete njegove kazuje, i da ih očisti, i da ih knjizi i mudrosti nauči, jer su prije bili u očitoj zabludi. I drugima, koji im se još nisu priključili. On je silni i mudri. To je Allahova milost koju on daje onome kome hoće, a u Allaha je milost velika. Oni kojima je naređeno da prema Tevratu postupaju, pa ne postupaju, slični su magarcu koji knjige nosi.
O, kako su loši oni koji poriču Allahove ajete, a Allah neće ukazati na pravi put narodu koji neće da vjeruje. Reci, o jevreji, ako tvrdite da ste vi od ljudi jedini Allahovi miljenici, onda smrt poželite, ako istinu govorite. A zbog onoga što ruke njihove čine neće je nikad poželjeti, Allah dobro zna nevjernike. Reci, smrt od koje bježite zaista će vas stići, zatim ćete onome koji poznaje i nevidljivi i vidljivi svijet vraćeni biti, i on će vas o onome što ste radili obavijestiti. O vjernici, kada se u petak na molitvu pozove, kupoprodaju ostavite i pođite molitvu obaviti. To vam je bolje, neka znate. A kad se molitva obavi, onda se po zemlji raziđite i Allahovu blagodat tražite i Allaha mnogo spominjite, da biste postigli što želite. Ali kad oni kakvu robu trgovačku ili veselje ugledaju, pohrle mu i tebe ostave sama da stojiš, reci, ono što je u Allaha bolje je i od veselja i od trgovine, a Allah najbolju opskrbu daje.